Novosagrađeni objekat kojim se ponose građani Brčkog jeste robna kuća trgovinskog preduzeća Velma. Površina ovoga objekta, drugog po veličini ove vrste u Republici, iznosi 7800 kvadratnih metara, zapošljava 170 radnika i godišnje realizuje 120 miliona dinara. Na jednom mjestu nalazi se više hiljada artikala domaće i strane proizvodnje, a to je ono što zahtjeva moderna trgovina, što potrošač traži. Inače, trgovinsko preduzeće Velma od osnivanja 1972. godine izraslo je u trgovinski gigant, jednu od najvećih prometnih organizacija sjevernoistočne Bosne. Velma zapošljava blizu 1000 radnika, od čega preko 50% omladine. Ima prodavnice u 9 opština i 3 republike. A kad se radi o robnoj kući, ono što je posebno pohvalno, to je širok asortiman robe i izrazito kvalitetna usluga čitavog osoblja.